أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، u našem večerašnjem predavanju mi ćemo nastaviti sa Allahom subhanahu wa ta'ala dozvolom i pomoći sa komentarom dijela šerha sunne od imama Barbeharija, da mu se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje, gdje smo došli do 18. tačke u kojoj kaže: Wa Adamu alayhi salam kana fil jannati al-baqiyati al-makhluqa fa ukhrija minha ba'da ma asalla Allah azza wa jalla. I Adam alejhi selam je bio boravio u trajnom džennetu koga je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, pa je bio udaljen, protjeran iz dženneta nakon što je pogriješio prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Braćo moja draga, postoji razilaženje među učenjacima ehlu sunneta po pitanju dženneta u kojem je bio Adam a.s. Da li je Adam a.s. bio u džennetu koje je vječno, koje Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i pripremio za stanovnike dženneta, pa je iz tog dženneta spušten na zemlju, ili je to mjesto na zemlji, na dunjaluku, pa je iz tog dženneta Allah subhanahu wa ta'ala udaljio Adama alejhi selam. Naćete detaljne argumente i dokaze u knjizi koja je prevedena, Hadil Arwah, Put do dženneta, od Ibn Qayyima rahmetullahi alejhi. Tamo ćete naći detaljnu polemiku koju navodi među učenjacima ehli sunneta wal jamaa oba dvije ove skupine, i dokaze i argumente. Ali ono što je ispravno, Allah najbolje zna, da je Adam alejhi selam bio u pravom džennetu koji Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i pripremio za vjernike koji će ući na sudnjem danu u njega. 19. tačka: Wal imanu bil mesih dajjal. I vjerujemo, obaveza je vjerovati u mesiha dajjala. Dajjal u arapskom jeziku dolazi od riječi dajjl, što znači laž. A dajjal podrazumijeva da je taj čovjek veliki lažov, veliki lažac. A mesih, zbog toga što će biti njegovo desno oko memsuha, što znači ravno, bit će ćorav u desno oko, kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, memsuha inatul yumna, da će mesih koji će se pojaviti biti ćorav u desno oko. Wa innahu awarun wa laysa wa inna rabbakum laysa bi awar. Kaže, on je ćorav, a vaš gospodar šta? Nije čorav. I šega ehlu sunne wal džema uzima dokaz da Allah subhanahu wa ta'ala ima dva oka koja nisu ničemu slična. A to je najveća fitna koja će se pojaviti kod čovječanstva. Od Adama alaihi salam do sudnjega dana nema veće fitne do Mesiha Dejjala. To je čovjek koji će se pojaviti pred sudnji dan, kako je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji će u početku tvrditi da poziva dobru, kasnije će tvrditi da je poslanik, a nakon toga proglasi se za Boga, tvrdit će za sebe da je Bog. Nema zemlje, nema mjesta na dunjalu kada u njega neće doći. Allah subhanahu wa ta'ala će mu dati moć, da će moći ubiti čovjeka i, kao što nas je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rasjeće ga na dva dijela i proći između njega, a nakon toga će narediti da oživi, da ustane, i čovjek će na očigled svih ljudi ustati. Osobine, pogledajte, ovako jake, ovako velike, da dođe kao iskušenje ljudima. To je prvi od velikih predznaka, odnosno halalite, to je treći od velikih predznaka sudnjega dana koji će se desiti. Halalite, ne treći, nego drugi. Jer će prvi biti Mehdija,
Nakon toga pojavit će se Dejjal, a nakon toga Isa alejhi selam, a onda nakon toga Duhan. A nakon toga Duhan, veliki dim koji se pojaviti na arabijskom poluostrvu. Ulogori će se kod Mekke, odnosno kod Medine, jer Mekka i Medina su jedini gradovi u koji neće moći Dejjal da uđe. Tada će se desiti tri potresa, kao što nas je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gdje će izaći svaki nevjernik i nevjernica iz Medine, zatim će izaći svaki munafik, licemjer i žena također koja bude licemjerka, i onda će izaći svaki pokvaren muškarac i pokvarena žena. I ostaće Medina čista sa vjernicima. Sa vjernicima. Opsjednut će Medinu nakon toga. Nakon toga čuće da se pojavio Isa a.s. i kao što znate ostale detalje kako će biti njegov završetak, jer će ga Isa a.s. ubiti. I to je 20. tačka koju spominje Imam Berbehari, wal imanu bi nuzuli Isa ibn Marijeme alaihi salam, jenzilu fa jaktulu dajjal wa jitazawaj wa yusalli khalfa al-qaim min ali Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam wa jemut wa jatfunuhu al-muslimun. Obaveza je vjerovati da će Isa alaihi salam, sin Marijemin, biti spušten na zemlju, bit će spušten, ubit će dajjala. Ubit će Dejjala, Isa a.s. će se oženiti, jer znate da ga Allah subhanahu wa ta'ala sebi uzdigao, nije bio oženjen, jer Ahlu sunna wal jama'a vjeruje da nisu ga ubili, وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, nisu ga ubili, nisu ga razapeli, nego se njima, šta? Pričinilo. بَرْ رَفَعُهُ اللَّهُ إِلَيْهِ, Allah ga je uzdigao sebi. Na osnovu ovoga, braćo moja draga, postavlja se pitanje, ko je najbolji od ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, od ashaba? Abu Bekr, to je zagonetka. Najbolji od ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam je Isa alaihi salam. Jer Isa alaihi salam je poslanik i bolji je od Abu Bekra. I Isa alaihi salam je ashab, jer se susreo sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam kao vjernik, živ, kad je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao na Isra, odnosno Mi'raj, kad je uzdignut na nebesima, gdje se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem susreo sa Isa alejhi ve sellem. I Isa alejhi ve sellem ga je vidio i vjernik je u njega živ. To je akida ehli sunnete wal jamaa, i na osnovu toga biva ashab. Biva ashab jer će doći i suditi po šerijatu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Jer će klanjati za muslimanom, od ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem neće predvoditi za Mehdijom. Jer baš u momentu kada bude ikindija namaz u bijeloj džami u Damasku, izaći će Mehdija da predvodi muslimane koji će u tom trenutku biti okruženi od strane Dejjala i njegovih sljedbenika, gdje će biti u njegovoj vojsci, šta? Židova. A šejhul Islam Ibn Tejmije kaže, nema zapreke šta da bude među njima i Šija, s obzirom da imaju mnogo sličnosti i da je to područje koje će u budućnosti naseliti ili će se pridružiti Šije također. Uglavnom, njegova vojska će okružiti Damask, u kojoj će biti muslimani, mu'mini, vjernici, od najboljih ljudi ovoga ummeta, i u tom trenutku Allah subhanahu wa ta'ala će spustiti Isa alaihi salam na krilima meleka. I kada bude Mehdija mu dao mjesto da predvodi džemat muslimana, odbit će i klanjeće za Mehdijom, za čovjekom od ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Tako da kažu islamski učenjaci, najbolji od ummeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ashab, prije svega poslanik, jeste Isa alaihi salam, koji će biti spušten i koji će ubiti Dejjala, kao što je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadithu koga bilježi imam Buharija u svome sahihu, gdje će, kad bude otvorena vrata ugledati Isa alaihi salam i počet će da bježi. Počet će da bježi i počet će da se topi i da se smanjuje, dok na kraju ne bude postao veoma malan i Isa a.s. će ga ubiti. Kao što nas je obavijestio Allahu poslanik s.a.s. u eksiru salib, i da će polomiti krst. Polomit će krst koga kršćani obožavaju i uzižu.
jedna od najvećih gluposti kršćanskog ubjeđenja, braćo moja draga, da veličaju mjesto, kako oni tvrde, kako vjeruju, a mjesto pogubljenja ili ubistva svoga Boga, uzbilo. Umjesto da slome sami krst, da im bude, što je Isa alejhi selam po njihovom vjerovanju, njihovom učenju, razapet i ubijen na tom krstu, logično bi bilo, razumno bi bilo da to smatraju neprijateljstvom. Ali, kada Allah subhanahu wa ta'ala nekoga odvede u zabludu, nema toga će ga uputiti. Nego veličaju to mjesto pogubljenja Isa alejhi selam kako oni to tvrde i kako oni to vjeruju. Pa će Isa alejhi selam polomiti krst. وَيَقْلُ الْحِنْزِيرِ Iha, ubit će svinju. Kao što Isa a.s. neće prihvatiti džiziju. Neće prihvatiti od njih džiziju, imaće samo priliku ili da prihvate islam, ili da se bore dok ne budu poraženi. وَيُسَلِّ خَلْفِ الْقَائِمِ مِنْ آلِ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ I klanjaće, znači, iza čovjeka od porodice Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji će biti vladar, koji će voditi muslimane, bit će od potomaka Fatime radijallahu ta'ala anha, od njenih potomaka koji će se pojaviti, znači u području Mekke. I umrije će Isa alejhi selam nakon koliko vremena? Nakon 7 godina. I nakon toga muslimani će ga ukopati. Kada se Deđal bude pojavio, boravit će na zemlji 40 dana. Prvi dan njegovog pojavljivanja, dan će trajati koliko? Godina. Sunce neće zaći godinu dana. Sunce neće zaći, šta? Doslovno. Godinu dana. Drugi dan će trajati mjesec dana. Neće sunce zaći doslovno mjesec dana. 29 ili šta? 30 dana. Jer toliko u šerijatu se broji mjesec. Jer tumačimo tekstove shodno značenju šerijata. Treći dan će trajati koliko sedmicu, a ostali dani kao ostali dani koje mi znamo. Naredit će zemlji da proklije iz nje nešto što bude naredio, to će nić i proklijat. Naredit će nebesima da se spusti kiša i nebesa će se spuštati kiša. Takve stvari će biti fitna za ljude. Zato je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što znate, naredio da se čovjek utiče Allahu subhanahu wa ta'ala nakon tešehuda, odnosno nakon salavata, gdje je propisano da čovjek thumma li yatahayyar min ad-du'a ma sha, da izabere čovjek što god hoće od dove, kao kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a između ostalog od dove je da se utičeš Allahu subhanahu wa ta'ala min fitnati masih ad-dajjal, od ove najveće fitne koja će zadesiti čovječanstvo pred sudnji dan. 21. tačka, wal imanu bi enna l'iman qawlun wa amal wa nije wa isabetun jezidu wa jenkus jezidu ma ša Allahu wa jenkusu hatta la jebka minhu šeji. Obaveza je, braćo moja draga, vjerovati da je iman riječ i djelo i nijet i isabe, a objasnit ćemo ovu riječ, da se povećava i da se iman smanjuje. Povećava se koliko Allah bude htio i smanjuje sve dok ne bude od njega ništa ostalo. Ovako kaže Imam Berbehari. Obratite pažnje. Braćo moja draga, kaže šehhul islam Ibn Tejmije, وَمِنْ أُصُولِ أَهْلِ سُنَّةِ وَالْجَمَاعَةِ أَنَّ الْإِيمَانَ قَوْلٌ وَعَمَلٌ قَوْلُ الْقَلْبِ وَقَوْلُ اللِّسَانِ وَعَمَلُ الْقَلْبِ وَعَمَلُ اللِّسَانِ وَعَمَلُ الْجَوَارِحِ Kaže šehhul islam Ibn Tejmije, od temelja na kojim počiva ahlu sunna wal džemaa, oko koji su se složili, jeste da je iman, vjerovanje, riječ i djelo. Ovako definiše šehhul islam Ibn Tejmije. Neki kažu, od ehli sunneta još dodaju nijet. Riječ, djelo i nijet. Jeste razumjeli? Riječ, djelo i nijet. Neki još kažu,
rad po ruklovima, odnosno rad vanjskim organima. Tu nema nikakve razlike. Tu nema nikakve razlike jer je nijet isto tako od dijela srca. Od dijela srca. Tako da kažemo, u iman, braćo moja draga, spada pet stvari. Pet stvari. Riječi srca. Jeste, srce govori. A govor srca jeste čvrsto ubjeđenje, tasdik, i čvrsto ubjeđenje, jakin. To je govor srca. Jer, ako čovjek u svom srcu sumnja u ono što je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako sumnjaš u džennet, ako sumnjaš u džehennem, sumnjaš da li Allah ima ili nema, to nije vjera. Jeste razumjeli? To nije vjera. Vjera je kada, kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Pravi vjernici su oni koji vjeruju u Allaha i njegovog poslanika i nakon toga ni trunke jedne, šta? Ne sumnjaju. Ovo je vjera. Sa ovom stvari, Ebu Bekr radijallahu ta'ala mu je nadmašio, nadmašio ostale ljude. To je sidk. To je tazdik. Čvrsto ubjeđenje koje mora da se nađe u čovjekovom srcu. Za razliku od mušrika, za koje Allah subhanahu wa ta'ala kaže urtabet kulubhum, wahum fi raybihim yataraddadun. Njihova srca se neprestano kolebaju, sumnjaju, neprestano su nekakvoj sumnji. Obratimo pažnju. Zato kažemo, mora čovjek vjernik da ima čvrsto ubjeđenje u srcu. To je govor srca. Zatim govor jezika. Moraš da kažeš, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, قُلُوا أَمَنَّ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْنَا وَمَا أُنْزِلَ إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَمَا أُوتِيَ مُوسَى وَعِيسَى وَمَا أُوتِيَ النَّبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ دُكْرَى كُلْ أَنْسَبُ آيَةَ Gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, recite, vjerujemo u ono što je nama objavljeno. Moraš da kažeš riječima La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Moraš da potvrdiš to jezikom. To je govor jezika i to je iman. To je iman. Kao što mora treća stvar da se nađe, a to je djela srca. A djela srca jeste nijet, jeste iskrenost u srcu, jeste strah, jeste nada u Allahu subhanahu wa ta'ala milost, jeste tevekul na Allaha azza wa jal, jeste treperenje srca kad se Allah spomeni. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ Pravi vjernici su oni koji kada se Allah subhanahu wa ta'ala spomene, njihova srca zatrepere. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ Spašeni su vjernici. Koji? Odmah iza toga. Koji? أَلَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ Oni koji su u svom namazu skrušeni. Imaju hušur. To je djelo srca. To je djelo srca. Možeš ti biti pognut koliko god hoćeš u namazu. Možeš ti u vanjskom smislu izgledat na takav način pognut. Ali, braćo moja draga, ako srce nije skrušeno, ako nije sabrano, tu se ljudi razlikuju. Imate ljudi iskreni. Iskreno udjeli radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Iskreno uradi dobro djelo radi Allaha azza wa jalla. Braćo, kad došli imam Malku, kažu imam u Maliku, mnogo ljudi danas piše, mnogo učenjaka piše muvata. Mnogo ljudi napisao hadijske zbirke, nazvali muvata, isto koji imam Malik, svoj muvata. Kaže, vidjet će se sa čijim muvetom je željeno lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Nestalo danas nema nijedne te zbirke, nijednog djela muvata, ali ostao muvata od imama Malika. Zbog čega, braći moja draga? Zbog iskrenosti. Imam Buhari napisao o svoj sahih. Osto i pogledajte ako Bog da ostaće do sudnjega dana. Ali Imam Buharija je jedno svoje čitavo djelo napisao u bijelim noćima. 13, 14 i 15 noć. Pisao, sjedio u revdi. Po noći pisao pod mjesečinom, braćima draga. Zamislite to te iskrenosti. Takvim ljudima Allah subhanahu wa ta'ala ostavio trajan ugled na dunjaluku, uzdigao i zbog čega? Zbog dijela srca, prije svega. Zbog dijela srca. Zato čovjek mora povesti računa o svojim dijelima srca i zbog tih dijela čovjek ima veću ili manju nagradu. Zbog tih dijela srca Allah uzdigne čovjeka zbog njegovog namaza, zbog njegovog posta.
Zbog njegovog, a? Zbog njegovih drugih dobrih dijela. Četvrta stvar jeste dijelo jezika, što podrazumijeva zikra Allahu subhanahu wa ta'ala. Učenje Kur'ana. Učenje Kur'ana. Tesbih. Da kažeš subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, bihamdihi, subhanallah, alazim. Naređivanje dobra. Odraćanje od zla. Pozivanje u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Wa man ahsanu qawla mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Da nema ljepši govor od onoga koji poziva Allahu subhanahu wa ta'ala govoru. Ezan mujezina, predvođenje imama, džemata i tako dalje, braću moja draga. Upućivanje savjeta, kad te neko zatraži savjet, lijepa riječ svome bratu muslimanu, sve je to ibadet, sve je to iman. Sve je to iman. Sve je to iman i spada u iman. I peta stvar jesu djela šta? Vanjskih organa. Kao što je namaz, kao što je zekat, kao što je hadž, kao što je džihad na Allahom putu, kao što je dava na Allahom putu, kao što je odlazak u posjetu rodbini, odlazak čini radi dobročinstva roditeljima i koliko god hoćete. Tako da kažu islamski učenjaci, na ovakav način sve ovo biva iman, i to je ono što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, al-imanu bidunu ve sab'una shu'aba. A? Ala kelimatu la ilaha illallah wa adnaha imatatu al-adha an at-tariq wa haya'u shu'aba min al-iman. Wal haya'u shu'abatun min al-iman. Da iman 70 i nekoliko stepenova, najveći vid imana je riječ la ilaha illallah, najniži je da čovjek ukloni nešto što uznemirava muslimane, jeste sa puta, što je ezijeti, da ugasiš auto ili da skreneš na stranu, parkiraš malo auto jer si vidio velik kamen na putu da ne bi neko zakačio. A? I to je iman, braćo moja draga. I to je iman i stid je dio od tog imana, kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje, braćo moja draga, po pitanju imana, nagrubo možemo da kažemo od ehli sunnete wal džemaa po pitanju popuštanja, nagrubo možemo da kažemo da je došlo do tri podjele. Najgori i najpokvarenije mišljenje jeste mišljenje džehmija, koji kažu da je dovoljna spoznaja samo u srcu. Dovoljno je samo da spoznaš Allah subhanahu wa ta'ala u srcu i to je dovoljno iman. To je dovoljno za iman. Druga sekta kažu dovoljno je da kažeš riječima samo. Dovoljno je da kažeš riječima, to su Kerramije, sljedbenici Muhammed ibn Kerrame Sidžistanija, koje je isto tako pokvareno, ali manje pokvareno od onog prethodnog. I na trećem stepenu jeste govor murđija šerijatskih pravnika, faqiha, među koji spada Ebu Hanife, rahmetullahi alejh, učenjaci Kufe, učenjaci područja Iraka, gdje, obratite pažnju, ehlu sunne wal džemaa, kaže iman je riječ i djelo. Oni kažu iman je u srcu, u redu, slažu se tu sa ehlu sunnetom wal džemaa. Iman je srce, sa ovim što smo rekli malo prije. Iman je na riječima, u redu. Ali kažu iman nisu djela. Jesu djela vađib. Sad postoji opet među njima razlika, zato kažemo, nagrubo govorimo o grubim podjelama. Jer treba nam posebno čitav jedno predavanje da pojasni još neke detalje, se razumjeli? Oni kažu ima djela, djela su vađib, nisu od imana, ali su obavezna. Vađib su. Jel razumijete? Oni kažu to je bir, to je takva bogobojaznost, to je dobročinstvo, bir, ali nisu iman. Na ovakav način, braćo moja draga, oni su se različili od ehli sunnete wal džemaa, gdje neki od učenjaka poput Ibn Iza al-Hanafija, komentaru Tahavi Akide, pokušava da kaže da je to samo formalno razilaženje od ehli sunnete wal džemaa. Razumijete? Da je samo jezičke prirode, formalne prirode, jer je konačnica opet ista, jer se slažu po pitanju griješnika, velikog griješnika, koji čini velike grijehe, jer se slažu po pitanju mnogih drugih stvari sa ehlu sunnetom wal džemaa. Međutim, ispravno je da ipak postoje određene razlike, pogotovo po pitanju izlaska iz vjere, da li se može izaći iz vjere djelima ili ne. Tako da kažemo, to je jedna omaška koja se desila
na takav jedan način, ali bez obzira, braći moja draga, sa punim poštovanjem učenjaci govore o njima. Jeste razumjeli? I učenjaci kažu, tako sam spominjao više puta, Ebu Ubejd al-Qasim, jedan od velikih učenjaka u dijelu Kitabul Iman, kaže Ihtelefe ehlul ilmi wal inajeti bid din ila taifetein. Obrate pažnju. Različite se učenjaci koji vode računa o vjeri, nazivaju učenjacima na dvije skupine. Pa spominju prvu skupinu, ehlu sunna wal džemaa šta kaže, a onda drugu skupinu šta kaže učenjaci Ebu Hanife rahmetullahi alejhi. I onda sa punim poštovanjem, uz uvažavanje, odgovaraju na ovakav jedan način i nisu to te murdžije, braćo moja draga, koje murdžije, pravi murdžije, gdje stvarni problem jeste onim prethodnim skupinama koji opet imate koliko god još hoćete skupina i detalja gdje ne možemo sve na ovom mjestu da izložimo. Ne možemo sve da izložimo. I kaže Ebu Ubejd, kaže Imam Berbehari, da je iman riječ i djelo i nijet, i rekli smo to što znači nijet, i kaže isabe. Isabe je isto djelo. Isabe je isto djelo, znači možda je želio da potvrdi još, jer je baš problematično djelo, pitanje djela, ali to je to i nema potrebe, čak ovaj izraz nije nešto bio poznat, da se kaže na ovakav način po pitanju definicije imana kod drugih učenjaka Ehlus Sunneta. Jezidu wa yanqus, povećava se i smanjuje se. Braćo moja draga, treba da znamo da se iman povećava. Povećava se sa svakom pokornošću koju Allah subhanahu wa ta'ala naredio ili njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Svakom pokornošću koju Allah naredio ili njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, iman se poveća. A smanjuje se sa svakim grijehom koji se uradi, koji se prekrši, napravi, koji Allah subhanahu wa ta'ala, koji Allah zabranio ili njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ehlu sunna wal jama'a vjeruje da se iman povećava i došlo je koliko ajeta jasnih, direktnih. Hajmo. Koliko je došlo jasnih, direktnih ajeta u Kur'anu da se iman povećava? Kumro. Čauš. Ha? 6 ajeta. Ajeta, naše smjesta, direktno Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo između ostali el-ledine kala lahumu nasu inna nasa kad jame'u lakum fakšehum fezaduhum imana wa kalu hasbuna Allahu wa ni'mal vekil. Nakon bitke na Uhudu mušrici su počeli da prijete, sad ćemo se okupiti protiv vas. Oni koji kada im je bilo rečeno ljudi se okupili protiv vas, to im je šta? Samo još povećalo iman. Još više je povećalo iman i rekli su hasbunallahu wa ni'mal vekil. I to je inače riječ koja se govori u teškoći, u tegobi, kao što je rekao Ibrahim alejhi selam kada je bio bačen u vatru, kao što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sahabi kada su im ljudi počeli prijetiti na takav način da će se mušiti okupiti i da će doći da skrše islam i muslimane. Također jedan od direktnih ajeta koji govori po pitanju povećavanja imana jeste i kur'anski ajet u suri Ahzab: "Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu fama zadahum illa imana wa taslima." Kada se okupilo 10.000 mušrika zajedno sa ostalim plemenima saveznicima poput plemena Gatafan ispred Medine, iza muslimana pleme Benu Kurejza koje je tada prekršilo ugovor, unutra počeli munafici da rovare, da pričaju da ubijaju moral muslimana, glad, hladnoća, oko mjesec dana, na takav način, muslimani bili. To im je, braćo moja draga, samo još više povećalo iman. Kad su vidjeli vjernici, saveznike, koji su došli tu da se okupi oko njih, rekli su, ovo je ono što nam je Allah i njegov poslanik, ovo je ono što su nam Allah i njegov poslanik obećali. Jer put imana nije, šta? Popločan, rahatlukom, spokojstvom, na takav način, jeste. Pa im je Allah subhanahu wa ta'ala povećao samo, šta? Iman i povećao im je teslim, pokornost, njihov islam. Mnogo je ajeta, braću moja draga, što direktno, što indirektno, poput povećavanje upute, kao što Allah šanu kaže, za stanovnike pećine, mladiće, innam fitetun aminu bi rabbi infezidnahum, hudini mladići koji su vjerovali u Allah subhanahu wa ta'ala, pa smo mi povećali uputu, a uputa je od imana. A uputa je od imana, kao što je od imana hušu, gdje Allah kaže
onaj, po pitanju kršćana, učenja kod kršćana prijašnji. Kad bi slušali Allahove ajete, šta? Da bi plakali, padali bi na seždu, fezadehum hušua. I to im je povećalo šta? Hušu. Allah vama vjernik je malo prije, jer smo spomenuli u kuranskom ajetu, opisuje da su oni šta? U svom namazu, hašijin. A? Alladhinahum fi salatihim khashi'un. Obratite pažnju. Što direktno na mnogo mjesta, što indirektno na mnogo mjesta Allah subhanahu wa ta'ala na takav jedan način govori da se povećava iman. Nigdje nema u Kur'anu da je direktno Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo smanjivanja imana. Ali kada je bio upitan Sufjan ibn Ujejne i mnogi drugi učenjaci od ehli sunnete wal jamaa, kako to da se snižava iman? Rekao je, nema ništa da se povećava, a da šta? Nije podložno smanjivanju. Tako da svaki ajet u Kur'anu, svaki dokaz sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji upućuje da se iman povećava, ujedno biva dokaz da se iman šta? I smanjuje. I smanjuje. I kaže Imam Barbahari, smanjuje se dok ne ostane ništa od njega. Ovo nije tačno. Ovo nije tačno, obratite pažnju. Da ne ostane ništa zbog griješenja. To, ako je mislio Imam Barbahari, a vjerovatno je mislio to, jer kasnije će on jasno objasniti stav po pitanju griješenja, da sa griješenjem čovjek ne izlazi iz islama, razumijete, da se njegov iman smanjuje, ali da ostane osnova imana, da ostane trunka imana. Ako je mislio na nevjernika, na nevjernike, u redu. Nevjernik sa djelima kufra, ili onaj kad izađe iz islama, tačno ne ostane njegov, ali onaj, ako je mislio da iman kod vjernika sa griješenjem može toliko se smanjiva, da ne ostane ništa od njega, nije tačno. To nije tačno, jer to nije vjerovanje ehl sunnata wal jamaa, nego bez obzira koliko griješio, a ostaje opet trunka imana, jer čovjek sa griješenjem ne izlazi iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere dok ne bude ohalalio. Dok ne bude, šta? Ohalalio. 22. tačka. Wa khayru hadhihi al-umma بعد وفاة نبيها أبو بكر ثم عمر ثم عثمان هكذا روي لنا عن ابن عمر قال كنا نقول ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا إن خير الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر وعثمان ويسمع بذلك النبي صلى الله عليه وسلم فلا ينكر ثم أفضل الناس بعد هؤلاء علي وطلحة والزبير وسعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد ورحمن بن عوف وأبو عبيدة ابن عامر ابن الجراح وكلهم يصلح للخلافة ثم أفضل الناس أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم القرن الأول الذي بعث فيهم المهاجرون الأولون والأنصار وهم من صلى القبلتين ثم أفضل الناس بعد هؤلاء من صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما أو شهرا أو سنة أو أقل من ذلك أو أكثر نترحم عليهم ونذكر فضلهم ونكف عن زللهم ولا نذكر أحدا منهم إلا بالخير لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذكر أصحابي فامسكوا وقال سفيان بن عيينة من نتق في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بكلمة فهو صاحب هوى وبرات باجني أوبا تجكا ويزانا زا أصحاب الله بصنيك صلى الله عليه وسلم يوو كايسكو بيتاني نايبولي يدوغ أمتا ناكن سمرتي الله بصنيك صلى الله عليه وسلم أبو بكر يا أبو بكر نعرفنو uz napomenu koju su spomenuli Isa alejhiselam prije Ebu Bekra. Isa alejhiselam prije Ebu Bekra, kako smo to spomenuli. Nakon toga Omer, nakon toga Uthman. Ovako nam je prenešeno od Abdullaha ibn Omera koji kaže, još za života Allahu poslanika alejhiselam, dok je još bio živ među nama, smo govorili da je najbolji od ljudi nakon Allahu poslanika Ebu Bekr, zatim Omer, zatim šta? Osman. I to je čuo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i nije negirao, nije protivrečio Allahu poslanik, nije ih ispravio. Zatim najbolji od ljudi nakon njih su ostala, obratite pažnju, sedmorica, što ukupno biva njih 10, šta? Obradovani džennetom. Ali radi Allahu ta'ala anhu, i onda Talha, zatim Zubair ibn Awam, Sa'd ibn Waqas, Sa'id ibn Zaid, Abdurrahman ibn Auf, Ebu Ubejde ibn Amir, Ebu Ubejde Amir ibn Jarrah. I svako od njih je bio zaslužan, odnosno mogao je po svojim osobinama, obratite pažnju, da bude šta?
halifa muslimana. Da bude halifa muslimana. Braćo, onako kako su bili halife, tako je dobrota. Tako je dobrota. I tako je zasluženost hilafeta. Međutim, da neko dođe da kaže da Ali je bolji od Osmana, radi Allah. Šta je to? Šta je to? Jel notarija? Ha? Došla je predaja od Ebu Hanife, rahmetullahi, jedna predaja od Ebu Hanife, da je Alija bolji od Osmana. Braćo, u ovoj meseli, ne proglašava se čovjek ni fasikom, ni novotarom, jer bilo je od učenjaka Ehlu Sunneta, bilo je od ashaba određenih ljudi također, koji su smatrali šta? Da je Alija bolji od Osmana. Ali gdje dolazi problem? Da dođe čovjek da kaže da je zaslužniji bio hilafetu, Alija. Problem je hilafeta. Tu kažemo novotarija, tu kažemo bid'a. Nije dozvoljeno da kažemo to tako. Jeste razumjeli? A? Nego zasluženost hilafeta onako kako je i bila. Ebu Bekr, nakon toga Omer, nakon toga Osman, nakon toga Alija, radijallahu ta'ala anhum. I naravno ispravno mišljenje, ispravno vjerovanje na kojem treba da čovjek bude, jeste da je Osman bolji od Alije, radijallahu ta'ala anhum. A nakon toga, nakon njih četvorice, onda dolazi šestorica obradovanih džennetom koje smo spomenuli. A nakon toga, obratite pažnju, najbolji od ljudi, od ashaba Allahov poslanika s.a.v. je prvo stoljeće, među koje spadaju muhađiri, prvi muhađiri i ansarije, koji su klanjali prema oba dvijema kiblama, koji su toliko znači živjeli i klanjali i jednoj, a nakon toga i drugoj kibli. Gdje je definicija? Šta je definicija najbolje generacije, odnosno halalite, prvih muhađira i prvih ansarija? Spomenuti u kuranskom ajetu sabiquna al-awwaluna min al-muhađira wal-ansar. Koji su to prvaci od muhađira i ansarija? Dokle se broje? Imam Bejhari kaže do, to su oni koji su klanjali i prvoj i drugoj kibli. Koji su uspjeli klanjati i prvoj i drugoj kibli. Koji su prihvatili islam i klanjali i prvoj i drugoj kibli. Međutim, nije tačno. Ispravno mišljenje jeste drugo mišljenje. A to je, svi ashabi koji su prihvatili islam do sulhul Hudejbije, do ugovora na Hudejbiji. Jer imate tri grube podjele. Vrijednosti ashaba. Prva, najodabranija grupa jesu svi oni koji su prihvatili od muhađira i islam do ugovora na Hudejbiji. Druga skupina nakon njih jesu oni koji su među vremenu nakon ugovora na Hudejbiji do oslobađanja Mekke. Među njima je bio Halid ibn Walid, radi Allahu ta'ala. Razumijete? I treća skupina jesu oni koji su prihvatili islam nakon oslobađanja Mekke, poput Sufjana, Ebu Sufjana, poput Ikrime, sina Ebu Džehla, Ikrima radi Allahu ta'ala anhu, i njemu, šta, slični ashaba. Braćo, ogromna je razlika između ovih ashaba, jer je Allah subhanahu wa ta'ala napravio u Kur'anu, spomenuo razliku između onih koji su se borili i koji su udjeljivali na Allahu subhanahu wa ta'ala putu, koji se borili za islam prije oslobađanja, prije fetha, i oni koji su bili poslije. Allah dželle kaže: "La yastavi minkum men anfaqa min qabl al-fath wa qatala, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Wa kullu wa'ada Allahu al-husna." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Nisu isti od vas oni koji su se borili na Allahovom putu i koji su dijelili metak prije fetha, i oni koji su isto to radili, borili se i koji su dijelivali nakon oslobađanja."
A jednim i drugim Allah obećao dobro. Abdurrahman ibn Auf, od obradovanih džennetom, od prvaka, od muhađira, posvađao se sa kome? Velidom. Desilo se među njima problem, kao što se zna desiti među ljudima. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Halidu ibn Velidu, koji je prihvatio islam nakon ugovora na Hudejbiji: La tasubbu ashabi, nemojte da psujete moje ashabe. Obratite pažnju, koja je razlika? Kad bi neko od vas, obraća se ashabu Halidu ibn Velidu koji je prihvatio kasnije islam, kad bi neko od vas udijelio pola mudda ili mud zlata, odnosno Halid, kad bi neko od vas udijelio na Allahovom putu koliko brdo Uhud zlata, ne bi mogao da dosegne nikol pola muda ili jedan mud. A? Od mojih ashaba koji su bili među prvima ashabima. Jel razumijete, braćo moja draga? I zato nije isto podnijeti u početku teret Allahovi subhanu ta'ala vjeri i kasnije. Nije isto. Nije isto, braćo moja draga, sada možda biti musliman na ovim prostorima i možda kako će Allah olakšati možda stanje ili kada ako su masovi dava možda za 20 godina. Kao što nije isto biti ovdje musliman i držati Allahu vjeru i možda tamo gdje su 90%, 95% muslimani gdje niko na tebe ne obraća pažnju, čak i pohvalno i poželjno i lijepo da si takav kakav jesi. Jel razumijete? Nije to isto. Ne možeš biti isto, braćo moja draga. Innama qadruk ala, innama ajruka ala qadri nasabik. Tvoja nagrada je shodno tvome trudu. Shodno tvome trudu. A trud je ogroman. Teret je ogroman. Na ovim prostorima kad čovjek nosi vjeru, i na drugim nekim prostorima. Zato, braćo, obratimo pažnju, ali u kontekstu ashaba jeste, kažemo, na ovakav način biva dobrota. Zatim, najbolji ljudi nakon njih jeste svako onaj koji je bio, družio se i povjerovao, susreo se sa Allahom poslanikom svojim, povjerovao u njega, bilo dan, ili mjesec, ili godinu, ili više, ili manje od toga. I molimo Allaha subhanahu wa ta'ala za njima, za rahmet, za oprost. I spominjemo njihovu dobrotu. I sustežemo se, ne spominjemo njihove greške. I ne spominjemo nikoga od njih osim po dobru. Za razliku od rafidija, koji psuju, koji ih vrijeđaju, koji, braćo moja draga, kažu da su se svi ashabi Allahu poslanika sam se nam odmetnuli. Osim, sad zavisi, kaže neki od njih 19 samo. Drugi kažu 13, drugi kažu samo, šta? Četvorica i tako dalje. Koji se približavaju psovanjem Abu Bekra, Omera. Nakon namaza imaju spjevove, imaju svoje knjižice iz koje čitaju i psuju na takav način približavajući se Allahu subhanahu wa ta'ala kako oni to misle i vjeruju. Shodno hadisu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Iza zukira ashabi famsiku." Kad se spomenu moji ashabi, sustegnite se, nemojte da pričate. Nemojte da pričate. Kaže Sufjan ibn Ujajne, rahmetullah alej, ko bude spomenuo bilo šta loše o ashabima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, makar jednu riječ, on je sahibu hawa. Čovjek koji slijedi svoju strast, to je čovjek novotar. To je čovjek novotar. Zato, braćo moja draga, Allah je poštedio nas, nismo živjeli u vremenu fitne koja se desila među ashabima, koja se desila kasnije među ummetom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Poštedio nas je da ne živimo i da ne uprljamo se u tom smislu na takav način, onda možemo makar da ne upravljamo šta svoje jezike, da ne pričamo o ashabima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem osim dobro. 23. tačka. Was-sam'u wat-ta'atu lil-a'imma fi ma yuhibbu Allah wa yarda. Wa man uliya al-khilafata bi jam'i an-nas 'alayhi wa ridahum bihi fa huwa amirul mu'minin wa la yahillu li ahadin an yabita laylatan wa la yara anna 'alayhi imamun birran kana aw fajira. والحج والغزو مع الإمام ماض وصلاة الجمعة خلفهم جائزة ويصلى بعدها ست ركعات يفصل بين كل ركعتين هكذا قال أحمد بن حنبل. Braćo moja draga, slušati i pokoravati se
imamima, vođama, predstavnicima muslimana se mora u onome što Allah voli sa čime je zadovoljan. I ko bude došao za halifu oko koga su se ljudi muslimani okupili sa njihovim zadovoljstvom, on je emirul mu'minin, on je vladar. I nije dozvoljeno nikome da prenoći ni jednu noć, a da nema nad sobom imama. Svejedno da li bio dobar ili šta? Barlana ufađira, da li bio dobar ili pokvaren od muslimana, bez obzira, obratite pažnju. I hađ i džihad na Allahom putu sa imamom, sa vođom muslimana, će ostati. I klanjanje džume iza njih je dozvoljena. I klanja se nakon džume 6 rekiata. Mi kažemo što imam Barbehari kaže, spomenut ćemo se elu, znači. 6 rekiata. Gdje će se nakon svaka 2 rekiata predavati selam, ovako kaže Ahmed ibn Hanbel. Ovako kaže Ahmed ibn Hanbel. Braćo, pokornost, slušanje i pokornost vođi, predstavniku muslimana, halifi, imamu, kako hoćete nazovite, u onome što Allah subhanahu wa ta'ala voli i sa čime je zadovoljan, što znači da nema pokornosti u griješenju. I svako koje mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao vlast nad nekim, mora da se pokorava. Žena mora da se pokorava mužu, dijete mora da se pokorava roditelju. Ko s kim ima ugovor na takav način i ko je kome počinjen, mora da se pokorava. Ali to ne znači izlazak protiv njega. Ako ti naredi nešto što je loše, ako roditelj naredi djetetu da mu donese alkohol iz prodavnice, neće ga poslušati, ali ne znači da će izvršiti pobunu protiv njega. Ako čovjek, muž naredi ženi isto tako, ne znači ako umro, da će poslušati, ali isto tako ne znači da će ga udariti i da digne pobunu, revoluciju u kući. Jest. Allah nam je naredio, ehledine amenu ti Allahe, wa ti Rasul, wa ul amir minkum. Ovi koji vjerujete pokoravajte se Allahu poslaniku i onima koji su pretpostavljeni vaši, koji vas vode. Braćo, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu koji bilježi imam Buhari i Muslim: alal mar'i al-muslim yasma wa ta'atu fi ma habba wa kariha illa an yu'mina bi ma'siyah fa in umira bi ma'siyah fala sam'a wa la ta'a. Obaveza muslimanu je da sluša i da se pokorava u onome što voli i onome što ne voli. Osim ako mu bude naređeno griješenje, onda nema u toj stvari ni pokornosti, niti poslušnosti. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Zani fa kada ta Allah." Ko bude se meni pokorio, taj se pokorava Allahu subhanahu wa ta'ala. "Wa man asani fa kada asa Allah." Ko bude mene pogriješio, pogriješi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. "Wa man yuti al-amira fa kada ta'ani." Ako bude slušao emira, svoga pretpostavljenoga, on se meni šta? Pokorava. Ako bude "Wama yasil amira faqad asani", ako bude griješio, bude neposlušan prema emiru, prema svome pretpostavljenome, šta? On griješi prema meni. Braćo, ovo je od temelja, od temelja vjerovanja na kojim trebaju muslimani da budu. Jer ne može zajednica muslimana biti bez vođe. Ne može društvo biti muslimana bez vođe. Ne može kuća biti bez vođe. Ne može že firma da bude bez direktora, mora da se zna red. Mora da se zna red. Obratimo pažnju. Šta kaže imam Barbehari? Ako bude došao na hilafet, za hilafet znači, kao vođa, oko koga se ljudi okupili sa njihovim zadovoljstvom, on je emirul mu'minin. Dolazak, biranje halife, muslimana, biva na imana. Ova mesela je veoma bitna. Da shvatite, da razumite. Prvi način je da muslimani izaberu halifu. Ali ne bira u islamskoj državi, u islamskom društvu. Ne bira svako halifu. Halifu bira, braćo moja draga, kod, u islamu nema demokratije. Nema da jedan glas običnog čovjeka i bedevije i seljaka je isti kao učenjaka. To je glupost, to je apsurda demokratije. Gdje može biti na izborima glas jednog čovjeka koji ne zna ni čitati ni pisati, ali je on punoljetan, da izađe da glasa za predsjednika države ove ili one
Da bude njegov glas kao nekoga koji je fakultetski obrazovan u ovom vremenu. Ili nekoga koji je obrazovan u šerijaskom smislu, kod učenjaka alima i tako dalje. To je smiješna stvar. To je apsurd. I to je jedna od demagogija i kontradiktorne stvari koje upućuju na pokvarenost, odnosno neispravnost demokratskog tog jednog svatanja i poimanja biranja predstavnika u uređenjima, u državnim sistemima. Nego u islamu, govorimo mi sa stanovišta islama, govorimo sa stanovišta šerijata i na to imamo pravo da pričamo oko toga da učenjaci, zatim ljudi od ugleda, ljudi koji su dali doprinos, ljudi koji imaju utjecaja u društvu, koji imaju utjecaja u selu, na primjer, koji imaju utjecaja u kvartu, razumijete li? Ljudi koji, oko kojih se okupljaju određene mase. Od takvih ljudi se očekuje i takvi ljudi se trebaju okupiti i da izabiru ljude na položaj, odnosno da izabiru halifu. I to se zove ehlul akd vašura ili ehlul hal vašura. To se tako zove ljudi među kojima se nalazi odluka ko će biti halifa. Kao što je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu izabran. Jeste izabran je takav način i kamo se sreće da imamo vremena da detaljno pojasnimo, jer predaja koja je došla po pitanju izabiranja halife Ebu Bekra ima puno koristi, pogotovo po pitanju dave, kako i na koji način dava treba da ide, ali nemamo vremena oko toga. Ili kao što je izabran, ko? Ko je još izabran? Izabran, izglasan. Osman radijallahu ta'ala anhu, baš tako, jer Abdurrahman ibn Auf je otišao i pitao stanovnike Medine. Otišao da vidi šta kaže učenjaci, šta kaže ugledni ashabi, šta kaže učesnici Bedra, šta kaže Abdurrahman ibn Auf, jer je bilo pitanje između Osmana i Alije. Jer nijedan se nije htio povući, razumijete li? Ostalo je, svi se povukli, njih koliko? Koliko Omer uporučio iza sebe? 6 i još plus ko? Sin njegov Abdullah ibn Omer, koji nije imao pravo da bude biran, ali ukoliko bude 3-3, da jeste. Abdurrahman ibn Auf je otišao da pita stanovnike Medine, da vidi šta misli. Jer je među njima ostavljeno da bude šura, da oni zaberu halifu nakon Omera radijallahu ta'ala anhu. I braću moja draga kaže, Abdurrahman ibn Auf, kaže, pitao sam i učenjake, i sve, i pitao sam muđahide koji su bili na borbenim linijama u džihadu, čak sam, kaže, pitao neke žene po kućama, šta misli, za koga su, da li su za Osmana ili su za koga, za Aliju, pa sam vidio da niko nije u rangu u visini Osmana radijallahu anhu. To Abdurrahman, odobredovani džennetom, kaže za Osmana radijallahu anhu. Tako da se većina muslimana okupila oko koga? Oko Osmana radijallahu ta'ala anhu. I to je došlo na način odabira. Jeste razumijeli? Na jedan lijep način. I to je jedan način izabiranja halife. Drugi način izabiranja halife je se da prethodni halifa ostavi oporuku. Ko će za njega biti halifa, kao što je uradio Ebu Bekr, napisavši pismo za koga? Za Omera radijallahu ta'ala anhu. Treći način je da se dođe na silu, da se izvrši udar i da se izabere, odnosno da halifa dođe na vlast. Ovdje dolazimo, braćo moja draga, do non stop trvenja i priče o nekakvoj islamskoj državi. Ovdje govorimo, dolazimo do situacije kad ljudi pričaju o krupnim stvarima bez znanja. Braćo, izaći protiv vlasti, biva dozvoljeno kad se ispune 3 uslova. Ovo zapamtite jer će vam koristiti u vremenu fitne. Kad se ustalasa prašina, i ovo lično nikada nisam nikome nikad nisam ni jednom predavanju spomenuo.
Prvi uslov jeste da vladar protiv kojeg se izlazi, koji se želi svrgnuti sa vlasti, je nevjerniku Allaha jasnim i očitim kufrom. Nema nikakve sumnje po pitanju šta? Njegovog kufra. Kao što kaže Allahu poslanik s.a.v. Illa njera u indahu kufren bevaha. Da budete vidjeli jasan kufr kod njega, lekum inda Allahi fihi burhana. Imate argument i dokaz kod Allaha jasan. Jeste razumjeli? Znači da je vladar nevjernik. Jasnim kufrom. To je prvi uslov. Drugi uslov, da ima drugi zamjenik musliman adekvatan. Mora biti postojati zamjena. To je drugi uslov. I treći uslov, da postoji snaga i moć da se može spaciti taj vladar sa prijestolja, sa vladavine, sa hilafeta, o čemu Ibn Hajar detaljno govori u Fethul Bariju. Da preovladava onima koji želi da svrgnu čovjeka, halifu, muslimana, sa vlasti, da im preovladava mišljenje da imaju dovoljno snage da će moći ga zbaciti. Da ne izađe 5-10 ljudi ili 1000 ljudi koji će napraviti belaj, koji će biti ugušeni i ne samo to, gdje će nastradati i žene i djeca, gdje će se proliti krv i tako dalje i tako dalje. Braćo moja draga, kad budete pričali protiv islamske zajednice, kad budete pričali protiv vođa muslimana u bilo kojem segmentu, kad budete pričali protiv bilo kog ko vodi i predstavlja muslimane u bilo kojem smislu, obratite pažnju na ova tri uslova. Prvi uslov, kufr Allahu subhanahu wa ta'ala. Drugi uslov, da postoji zamjena. Ako ode rejs muslimana, predstavnik muslimana, ko je zamjena, ko će doći, šta onda? Imaš li rješenje? I treća stvar, imaš li snage uopće da nešto uradiš? Jer ako nemaš, la yukellifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah ne zadužuje čovjeka iza njegove mogućnosti. Jeste razumjeli, braću? Ova tri uslova, obrate pažnju, učenjaci podvlače i kažu, zbog ova tri uslova, na ispunjavanje ovih tri uslova, dešavala su se belaji po islamskom svijetu. Razni pokreti, razne organizacije pokušavaju, planiraju, i onda dva grada u Siriji budu sravljena sa zemljom. Sa zemljom. Onda pokret u Alžiru bude ugušen. Onda hiljade muslimana u Egiptu bude zatvoreno. Braćo moja draga, učenjaci sve pojasnili. Učenjaci ti objasnili. Učenjaci ti pokazali put, kako, na koji način. Jer neće čovjek koji je spreman da ubije svoje dijete bolan. Neće čovjek koji je spreman da ubije svoga oca. Zar ti sine brute, Sin ubio oca bolan da dođe, da bude kralj. Je li tako? Misliš li da će ti reći, Bujrum, izvoli ti, evo dođe ti. Šta mi ljudi moji? Ljudi ginu za vlast. Ljudi su spremni da proliju krv, da uguše, da pozatvaraju zbog vlasti, zbog slasti. Zato, braćo moja draga, učenjaci detaljno govore oko ova tri, kažemo, uslova, jer mora postojati zamjena. Šta ako dođe drugi gori od ovoga? Šta ako dođe gori od ovoga? Šta ako se sruši, kako neko priča, tagutska vlast u Saudiji, U redu, šta ako se sruši vlast? Jel treba da dođi sa strane, da se okupe šije i da oni dođu? Jel treba da se prolije krv muslimana? Jel treba da bude fitna? Jel treba i muslimani godinama da ne mogu da odu na hadž? Jel treba i tako dalje i tako dalje. Ljudi moji, učenjaci znaju te stvari i redaju ih na takav način, jer ako će drugi vladar doći koji je gori, onda bolje ostaviti ovoga koji je trenutno. Ako vidiš čovjeka da pije alkohol, bolje da pije alkohol, nego, jer je to manji grijeh od prolivanja krvi.
od ubijanja žena i djeci, koja je neminovnost kad fitna zavlada i kad ljudi, šta, odlaze sa vlasti. Jer niko ti neće ustupiti, neće, ovo, Vujrum, ti izvoli. Zato, braćo moja draga, obratimo pažnju, zato su učenjaci, tek obrate pažnju, nakon prvog stoljeća, zauzeli iđma, i ova iđma se zove, bili ste kravo, tetebu, znači nisu odmah zauzeli prvo vremenu, prvom stoljeću islama, po pitanju ne izlaska protiv vladara, po pitanju ne dizanje revolucija, ali kad su vidjeli koliko je muslimanske krvi proliveno, jeste razumjeli? Kada su vidjeli koliko je bilo štete za islamsku državu unutar, gdje nije imala vremena da se bavi oslobađanjem teritorija, gdje nije imala vremena da se bavi znanjem, otvaranjem škola, ekonomijom i tako dalje, vidjeli su nakon stotinu godina, nakon prvog stoljeća, došao je stav, zauzeli su stav iđma ummeta, da je zabranjeno izlaziti protiv vladara, muslimana, pa makar bili fasici, makar bili pokvarenjaci, makar bili alkohol, i zato su rekli, i vidimo sa njima, i u džihad sa njima, i na hađ sa njima. Jel razumijete, braću moja draga? Jer je to daleko manja šteta od štete koja proizilazi iz fitne, koja zavlada kad se počne dizati buna, kad se počne dizati neka revolucija i raditi protiv islamskih vladara. Zato Ibn Abi Lezir Hanefi kaže jedna veoma lijepa riječ, odnosno jedan lijep pasus možemo da kažemo. Biti njima pokoran, pa makar oni bili nepravedni. Jer Allah poslanik kaže vojen ehade malek, pa makar ti uzeo i metak. Jeste razumijeli? Kaže biti njima pokoran, obaveza. Pa makar bio vladar prema tebi nepravedan. Jer, obratimo pažnju, jer posljedice koje proizilaze iz izlaska protiv njih su daleko, daleko veći od one štete i od onog zuluma koji će ti on učiniti. Jer kaže u saboru prema njima da se strpiš na tim određenim stvarima koji se eventualno desi, je, braćo moja draga, praštanje grijeha. I s druge strane dizanje stepenova kod Allaha. Jer kaže Allah ih nije dao nad nama da se življavao ili da nam čini zulum, nego zbog naših grijeha. Zato što su nam kakvi smo, što naš narod kaže, takvi smo. To doslovno se želi reći. I nagrada je shodno našim djelima. Kad su naša djela pokvarena, Allah je dao pokvarene vladare da budu takvi. Zato kaže, moramo se popraviti, džinti stikvar te obu, i popraviti naša djela. Ovo kaže Ibn Lizil Hanefi u komentaru Tahavi Akide, na drugi tom, 543. strana. Ne kažem ja, kaže Ibn Lizil. Ima vrijeme. 10:11. Evo samo da završimo još u brzinu. Znači, svejedno bio pokvaren ili bio dobar. Pio alkohol, ili bio od najbogobojaznijih ljudi, kako smo rekli malo prije. I hađ sa njima, i u džihad na Allahovom putu sa njima. I vidimo džumu namaz za njima, da klanjamo. I vidimo, kaže Imam Barbahari, 6 rekiata nakon džume. Ovo je jedna predaja od njega, ispravan stav je, braćo moja draga, 4 rekiata u džami i 4 rekiata kod kuće, jedno mišljenje islamski učenjak. I to je ispravnije, 4 rekiata ili kod kuće ili u džami. A došla je predaja druga, 4 rekiata gdje? U džami, a 2 kod kuće, mada je preče 4 i kod kuće i u džami. I nakon svaka 2 rekiata predati selam, a ovo je predaja 6 rekiata od Ahmeda Hanbela, gdje onaj nije ispravno mišljenje. Na ovaj način mi bismo završili 23. tačku, da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi.